Od ranog jutra MUP Srpske pretresao i hapsio na području Banjalučke regije. U akciji Trezor uhapšeno je 5 lica zbog sumnje da su dio organizovane kriminalne grupe koja je izvršila više teških krađa u Banjaluci i Prijedoru. Rasvjetljene su brojne pljačke u proteklih 13 godina, uključujući pljačku komercijalne banke u Banjaluci, odakle je 2011. godine ukradeno više od 1 milion maraka. U policiji tvrde da su pronašli nove dokaze i proširili spisak osumnjičenih. Lišene slobode 5 lica se nalazi na izdržavanju kazne zatvora i 3 lica se nalaze u bjegstvu. Postoje osnovi sumnje da su navedena lica izvršila i veći broj teških krivičnih dijela u prethodnom periodu. Istraga je u toku po svim tim slučajima. 3 lica se nalazi u bjegstvu i za njima će biti raspisana potjernica, ako već i nije zbog nekih drugih krivičnih dijela. Na spisku osumnjičenih nalaze se i neka dobro poznata imena, poput Slaviše Ćulma, koji je u zatvoru zbog pokušaja ubistva sugrađanina Jovana Jošila. U policiji su utvrdili da se radi o organizovanoj kriminalnoj grupi. Djelovali su kao organizovana kriminalna grupa, a i pojedinačno u vršenju određenih krivičnih dijela za interes grupe, za cilj sticanje protivpravne imovinske koriste. Imala je vođu ova kriminalna grupa, ali u ovom momentu ne možemo govoriti ko je organizator grupe. Pohapšeni su uglavnom iz Banja Luke, s tim da u grupi ima i lica iz federacije kao i stranih državljana. U policiji kažu da je ta kriminalna grupa operisala od 2004. godine.